Gradska uprava Doboj podržava rad Crvenog krsta u ovom gradu. Redovno izdvajaju sredstva iz gradskog budžeta za radove organizacije. Podršku će nastavljati da pružaju i u narednom periodu. Mi podržavamo i u budžetu smo planirali finansijska sredstva i ovo izveštajna skupština Crvenog krsta i moja želja da dođem da vidim šta se radi, a dobrih rezultata ima i da vidimo ko šta mi kao grad možemo dodatnim sredstvima pomoći, jer znači svima nama interesu da Crveni krst funkcioniše, radi i da pomogne građanima, to je i naš zadatak kao gradske uprave. U Dobojskom Crvenom krstu ih raduje što se povećao broj članova, naročito mladih, koji su tokom 2015. godine realizovali niz akcija. Osim edukacije i pružanja prve pomoći, centar njihovih aktivnosti bilo je pružanje socijalno-humanitarne pomoći. Taj socijalno-humanitarni rad u koji su mladi uključeni veoma rado se odazivaju i sami kreiraju neke aktivnosti, između ostalog to su posete posebno višečlanim porodicama, gdje u tim porodicama često su i njihovi vršnjaci, gdje oni se to upoznaju i sa načinom života tih svojih vršnjaka i onda često smo imali priliku da shvate i da kažu da u stvari oni dobro žive kad vide kakvim uslovima ti isti žive. Tokom prošle godine u mjesnim organizacijama Dobojskog Crvenog krsta organizovan je veliki broj aktivnosti. U saradnji sa ljekarima obavljeni su besplatni pregledi za stanovnike u nekoliko mjesnih zajednica. Između ostalog, obilazili su teško pokretne i nepokretne osobe, a osim ljekarskog pregleda, aktivisti Crvenog krsta su im uručili i humanitarne pakete.